Primerna uloga Regionalne razvojne agencije Jug je pomoć lokalnim akterima da deluju na određeni način kako bi u potpunosti iskoristili potencijale regiona. Maja Ćirić iz kancelarije RRA Jug u Pirotu govorila je o aktuelnim konkursima za finansiranje preduzetnika i malih i srednjih preduzeća raspisanih od strane Fonda za razvoj Republike Srbije i Ministarstva privrede. Prema njenim rečima, i u prošloj godini realizovani su različiti programi podsticanja razvoja preduzetništva. Regionalna razvojna agencija Jug je u 2022. godini promovisala programe Ministarstva privrede i Razvojne agencije Srbije u Pirotu, ali i javne pozive drugih donatora kao što je recimo javni poziv EU Pro Plus za nabavku opreme i obezbeđivanje usluga u 2022. godini. Također smo imali i javni poziv za žene preduzetnice i mlade za korišćenje paketa usluga, jedna vrsta nefinansijske podrške koja se pruža privrednicima, odnosno preduzetnicima iz ovih kategorija, a koje obuhvata obuke, savjetodavne usluge i uslugu mentoringa. U ovom paketu usluga imali smo 5 korisnika koji su se prijavili iz Pirota i imali smo 2 korisnika standardizovane usluge mentoring. U ovoj godini planirane su obuke za početnike u poslovanju, ali i konkursi. Što se tiče rada sa lokalnom samoupravom, odnosno sa gradom Pirotom, započete su aktivnosti na izradi strategije za mlade grada Pirota, a što se tiče ovog drugog dela posla sa privrednicima, pre nove godine je otvoren javni poziv za podršku razvoju konkurentnosti, gde mogu da konkurišu mikro, male i srednja preduzeća i preduzetnici za dve vrste aktivnosti. Jedna je uređenje poslovanja u skladu sa zahtjevima standarda sistema menadžmenta, odnosi se na sertifikaciju ili resertifikaciju nekog od sistema ili integrisanog sistema menadžmenta za kvalitet proizvoda, za zdravstvenu bezbednost proizvoda ili za zaštitu životne sredine, a druga vrsta aktivnosti odnosi se na usaglašavanje karakteristika proizvoda sa tehničkim propisima. Inače, Regionalna razvojna agencija Jug svoje aktivnosti usmerava na ostvarenje cilja za ostvarivanje sveobuhvatnog i održivog ekonomskog razvoja Nišavskog, Pirotskog i Topličkog okruga.